dinamika društvenog života, a samim tim i prateća dinamika parlamentarnog života u smislu upodobljavanja aktuelnih zakonskih propisa novim društvenim realnostima posle učlanjenja Crne Gore u NATO savez, od kada se ne smije više probušiti ni rupa na kaišu, a da se ne dobije dozvola iz Brisela, najbolja je potvrda ispravnosti naše politike protivljenja uguravanju Crne Gore bez saglasnosti građana u najjači vojni imperialistički savez, možda i u istoriji svijeta. Od učlanjenja Crne Gore u NATO pakt nema apsolutno nikakvih niti ekonomskih, niti bezbjednostnih benefita, čak su bezbjednostni izazovi i prijetnje u okviru nacionalnom mnogo izraženiji od kad je Crna Gora pristupila NATO paktu, a posljedice se osjećaju baš onako kako je to kontraproduktivno prikazao ministar unutrašnjih poslova kada je govorio zbog čega je broj turista na Crnogorskom primorju ove godine vidljivo manji nego što je to bilo do sada. U skladu sa komunikacionom strategijom između NATO-a i Ministarstva unutrašnjih poslova postoji odeljenje za razmjenu informacija, a ministar odbrane Milica Pejanović-Đurišić 2016. godine izjavila da nije imala apsolutno nikakvu informaciju o organizaciji takozvanog državnog udara u Crnoj Gori. Znači da obaveštajne službe najjačeg vojnog saveza u svijetu nisu imali informaciju da se u Crnoj Gori priprema državni udar. Tu informaciju su imali Paja Velimirović, Saša Sinđelić, Milivoje Katnić i jedan od kreatora Zoran Pažin. Vlada posle izbora u oktobru 2016. godine je konstituisana 28. novembra, a posle toga novi ministar odbrane pridružio se kreatorima lažnog državnog udara i u svojim javnim nastupima saopštavao kada će biti podignuta optužnica i direktno optužio ruske obaveštajne službe za organizovanje državnog udara u Crnoj Gori. Poštovani građani, ako kojim slučajem ovaj predlog zakon o izmjenama i dopunama zakona o odbrani dobije većinu u ovom parlamentu, Crna Gora će od danas biti pretvorena u kuću velikog brata Džordža Orvela i vraćena u 48. godinu, gdje će svi građani Crne Gore biti predmet apsolutno neograničenog prisluškivanja novoformiranog direktorata obaveštajnih poslova u sastavu Ministarstva odbrane Crne Gore. A evo i zašto. Imate član 23 i član 24 ovog predloga zakona o izmjenama i dopunama postojećeg zakona o odbrani. U članu 41d stav 2 koji se mijenja stoji eksplicitno: radi vršenja poslova iz člana 41 ovog zakona odeljenje može prikupiti podatke i tražiti pomoć u vezi sa prikupljanjem podataka od građana uz njihovu izričitu saglasnost. Izmenama i dopunama ovog zakona briše se izričita saglasnost i kompletna Crna Gora pretvara u saradnike ove obaveštajne službe, jer mi nećemo biti u prilici da nas bilo ko pita da li pristajemo da budemo agenti provokatori i žbirovi novoformiranog direktorata. Dalje, u članu 41f stoji da važećeg zakona da se isto tako jedna široka formulacija koja govori da obaveštajno-bezbjednostni direktorat može trajno prikupljati podatke primjenom posebnih sredstava i metoda prema licima zaposlenim u ministarstvu, licima u službi u vojsci i sa njima povezanim licima. Ova formulacija sa njima povezanim licima je toliko široka da se svi građani Crne Gore mogu podvesti po ovu formulaciju, jer u državi koja ima stanovnika koliko ima i gdje bukvalno svi jedni sa drugima imamo neku privatnu ili poslovnu vezu, svi se bukvalno mogu podvesti pod ovu formulaciju. Pored toga,
što je eksplicitno u zakonu o Agenciji za nacionalnu bezbjednost potrebna izričita saglasnost, vi sada pravite neki novi obaveštajni paralelni sistem NATO-a u kom će svi građani Crne Gore moći da budu potencijalni predmet prisluškivanja ili prinuđeni da budu pretvoreni u saradnike na način na koji vi to odredite.